U opštini Novi Grad, u ulici Žrtava fašizma, svečano je otvoren novi park za najmlađe. Opština je za ovu namjenu iz budžeta izdvojila 14.000 maraka. Rekonstrukciju dječjeg igrališta u naselju Otoka pomogli su preduzeće Park i portal ringeraja.ba. Ovaj kutak za najmlađe opremljen je novim sadržajima koji će uljepšati vrijeme i djeci i roditeljima. Mi ćemo u narednom periodu se prilagođavati sve više i više našoj najmlađoj populaciji na Novom Gradu sa ovakvim tipovima parkova.